Afganistanske snage bezbednosti su saopštile da su okončale 25-dnevnu operaciju protiv talibanskih snaga u severnoj provinciji Kunduz. Njihove tvrdnje nisu mogle biti potvrđene. Sposobnost afganistanskih snaga da se suprotstave talibanima se sve više dovodi u pitanje s približavanjem povlačenja stranih trupa krajem godine. Tadžikistan proslavlja dan nezavisnosti sa koncertima i drugim priredbama u glavnom gradu Dušanbeu. Centralnoazijska država se pre 23 godine odcepila od Sovjetskog saveza. Ove godine proslava je manjeg obima nego prethodnih jer se glavni grad sprema za održavanje samita Šangajske organizacije za saradnju. Ulice su zatvorene i bezbednost podignuta na viši nivo u očekivanju dolaska iranskog predsjednika Hasana Rohanija, jednog od 10 lidera koji će učestvovati na samitu. U moldavskom glavnom gradu Kišinjevu oko 100 ljudi učestvovalo u maršu solidarnosti sa Ukrajinom. Protest ispred ruske ambasade su organizovali proevropski aktivisti. Moldavija događaj u Ukrajini posmatra sa velikim interesom jer je deo njene teritorije Pridnjestrovlje okupirano strane separatista koje podržava ruska vojska. Kao i Ukrajina i Moldavija je pokušala da ojača veze sa Zapadom potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Ruki proč od Ukrajine! Bile su to video vesti iz RFI zemalja.